povod današnje konferencije jeste naša manifestacija Bački Kotlić, koja će se ove godine održati 18. put zaredom u Gradskom parku u Baču, sa početkom u 17 časova, dakle u subotu 20. augusta. Kotizacija po ekipi iznosi 4.000 dinara, ekipa može da broji do 6 članova. Za sve goste pripremili smo živu svirku. Za sve one koji planiraju da obiđu opštinu Bač, ovo je idealna prilika da posete i manifestaciju, ali i da obiđu naše najznačajnije kulturno-istorijske spomenike, odnosno Bačku tvrđevu, Franjevački samostan, manastir Bođane, ostatke turskog kupatila i tako dalje. Prijave traju do petka, možete se prijaviti u prostorijama turističke organizacije opštine Bač, ali i na našim Facebook i Instagram stranicama.